الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في كتابه العزيز من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي عليه الصلاة والسلام لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد Evo kema kar. Draga braćo, danas malo progovorit o strahu i o nadi. U ovim mubarec danima, baš zbog toga progovorit. Zato što u Ramazanu je toliko blagodati, toliko nevjerovatnih stvari, tolika Allahova Đelešanuhu se milost prostiri, izljeva se na dunjaluk. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da je Ramazan ganimet, plijen, pljačka vjerniku. Kaže, zamislite samo da jedno dobro djelo prije Ramazana, u Ramazanu ni nalik nije tom dijelu. U Ramazanu je dobilo mnogo veće bogatstvo. Porasla mu cijena na berzi do nebeskih visina. Sinoć, jedno je pitanje bilo upućeno. Ima li fajde čovjek koji kaže ja uz Ramazan neću to i to raditi, a ne posti? Uz Ramazan imaš koristi od bilo kojeg dobrog djela. Od bilo kojeg dobrog djela. Nemojte da vas privari neko, pa kaže džabu postiš ako ne klanjaš. To, nemojte slušati tog insana uopšte. Taj čovjek nema pojma o tome šta je vjera. Blage veze ne ima. Post je jedan farz, namaz je drugi farz. Naravno, imat dva farza je bolje nego imat jedan. Al kazat da nemaš nikakve koristi od jednog zato što ne obavljaš drugi, to je van pameti. Koristi ima insan koji rekne neću do podne ništa ni pojest ni popit. Eto, ne merem posti čitav dan, ali neću do podne. Ima koristi od tog. A kamo li onaj koji isposti čitav dan? Čovjek koji se odrekne jednog ćeifa uz Ramazan i kaže neću, zato što je Ramazan, ima nagradu za to. Naravno, postači imaju baš ka nagradu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam da u džennetu imaju jedna vrata koja se zovu Rejan. Rejan, tako im je ime. I na njih će moć ući samo postači. Niko više. Može biti ne znam kakvi klanjač. Može biti ne znam kakvi učač Kurana. Može biti ne znam kakvi učenjak. I tam jes postio. Ne vereš ti na ova vrata. Ne vere, izvini, Arane, od kući.
na ova vrata samo onaj koji posti. Kaže uzvišeni Allah Dželešanuhu, kad zemlja bude kazivala svoje vijesti, pa su pitali ashab, ja Resulallah, šta će to zemlja kazivati? Kaže, bit će dovedena da posvjedoči kad, ko je počinio grije na njoj. I kakav grije? Kad, ko i kakav grije je počinio na njoj? I zamisli, zemlja i progovori, ovdje se opsovalo, ovdje se zinaluk počinio, ovdje se ukralo, ovdje se popilo, ovdje se ubilo, ovdje se prevarilo, ovdje se dogovaralo da se počini grije. Zemlja progovori. Dan kad budu svako vidio i najmanju trunčicu dobra i najmanju trunčicu zla, što je počinjeno. Najmanje grije i najmanje dobro. Na kijametskom danu vidjet će se. Fome jamel mi skale zaretin hajren jare, fome jamel mi skale zaretin šerren jare. I dođe ovaj Mubarec Ramazan, ove godine, i kaže, ja Rabbi, nemoj tog čovjeka, on je poštovao moje vrijeme i nije toliko i toliko pravio grehoti. Nije sahat vremena, nije, zato što sam ja bio Ramazan, sahat vremena nije sjeo ništa. 10 sahata nije sjeo ništa. Ili postio je po čitav dan. Nemoj ga ja Rabbi dirati. I isto tako bit će on je to i to uradio. To i to zgriješio. Ja Rabbi, njemu je bilo svejedno da li će ga neko vidjet, da li posti ili ne posti. Njemu je to bilo svejedno. Ja Rabbi, on uopšte nije vodio računa o meni i o mojoj svetosti. Biće i toga. Kaže, ko se pribojava men hafe edleđe wa men edleđe belagal menzile ela inne silate Allahi galije ela inne silate Allahi lđenne. Kaže, ko se boji kako će doći pred Allaha Dželešanu, on se pripremi. A ko se kaj priprema, on će doći gdje nanijeti. Znajte da Allahova roba skupa. Znajte da Allahova roba džennet. Vidite, ima ljudi da mu bi ući u džennet na ku. Et ja sam lijep. Et ja sam na ku. Dobar sam ja. Kaki ima na pijaci, ja sam mašala. Et ja hoću u džennet da uđi. Pa dobro, jesi li kupio džennet? Pa dobro, to. Gledamo, kad govorimo o vjeri, kad govorimo o ahiretu, zadovoljavamo se najmanjim stvarima, minimalno. Kad govorimo o dunjaluku i o dunjalučkim potrebama, onda da nam bi uzet najbolje. Najbolje. Kaže, ne znam šta je dobro, ali znam šta je skupo. Biva, cijena je mjerilo kvaliteta. Što skuplje, to je bolje, to je kvalitetniji. I ja ću to kupiti sebi zato što je skupo. Hajmo sad isto ovo mjeriti. Hoću džennet, on je skup. Džennet je skup. Nije usputile, nije bižuterija. Džennet nije bez veze. I treba ga kupiti. Pa, nekad će se poraniti. Džennet se kupuje nekad ranjenjem, nekad kašnjenjem. Džennet se kupuje nekad gladovanjem i žeđu, ko što je sad u Ramazanu. Džennet se kupuje osmijehom, lijepim obhođenjem, lijepim ponašanjem spram drugih ljudi. Time se džennet kupuje. Kad je
Jesi mi dobar. Nekad su ljudi ne znaju jezika. Pa onda onaj njemu nešta drobi, a on njemu viče, crko da Bog da. A smije mu se. Ja tebe ništa ne razumim, ale... I onaj što govori tuđim jezikom misli ti njemu lijepo, a ti mu vam. Otprilike mi radimo isto i našim jezikom. Ho, alejkum selam, dječi. A ovamo, kud te viđu. Iskrenost ova je jako bitna. Kaže, nema nikog od vas, kaže poslanik alejhi selatu vesselam, nema nikog, a da neće razgovarat sa Allahom Đelešanuhu i između njih neće biti posrednika. Neće biti nikog. Pa će, kaže, pogledat na svoju desnu stranu i vidjet će samo ono što je uradio. Pogledat će na lijevu samo ono što je donio sa sobom. Pogledat će ispred sebe i kaže, neće vidjet ništa osim džehennema. Džehennem ga čeka. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, zaštitite se od džehennema makar sa pola hurmi. Makar sa pola hurmi. Koju dadneš drage volje, podijeliš s nekim. Drage volje. Ne nazor. Džehennemom se zaštiti. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, golemo je polje dobrih dijela. I nemojte ništa smatrat bez vezi. Osmije u lice bratu muslimane kaj sadaka. Osmije. Kazat nekom ko je zaluto, kud navid ga, kaj sadaka. Uklont nešto što smeta na putu, sadaka. Pomilovat dijete, sadaka. Lijepo se obratit, sadaka. Nevjerovatna situacija gdje možeš zaraditi danas koliko hoćeš, usputile. Kaže Hazreti Huzejfe bin Jema, kaže, riječ koju bi neko od nas izgovorio za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, znači ovo govori drugoj generaciji, odmah koja dolazi poslije ashaba, šta mislite šta bi nama danas rekao? Riječ koju bi neko od nas izgovorio kad je smatrali bismo ga munafikom. A kad ja danas čujem to od vas po 10 puta dnevno usput ili izgovarate. Šta mislite da dođe među nas? Pa da čuje kako mi pričamo. I koje mi riječi upotrebljamo. Ne vodimo računa uopšte, hoćemo li povrijediti nečiji osjećaj. Ne vodimo računa hoćemo li izletiti izvjere time što smo kazali. Ne mere se kazat, molim te ko Boga. Ne mere. Ne mere. Molim te ko Allaha, ne mereš to kazat. Ne mereš kazat, najljepša fala. Ne mere. Najljepša fala je samo Allahu Dželešanu i nikom visi. Ali kada on je meni puno valio, ma fala ti do neba. Fala ti do planete Pluton. Ne mere dalje. Barem u sunčevom sistemu. Zadnja planeta, ne mere dalje. Eto, toliko ti fala. Jel ti malo? Ma fala ti koliko je mliječni put. Jel ti još malo? E, ne merem ti više se za fala. Šta hoš? Ono što je bilo, mi hoćemo da nam se titra. Da ono svako malo. Kad rekneš čovjeku, hej, fala ti da te Allah dragi nagradi. Allah zna koliko si mi valio, da te Allah dragi nagradi. Ovo hoću ja još, malo mi je to. To je ko ono, kad je bilo, hej, kad je ona kiša. Pa ide čovjek u košulji, iznenadio ga pljusak. Ovaj drugi nosi dva kaputa, ima jedan na sebi, jedan u ruci. Evo ti, de. Kad je prestalo, usijalo sunce, kaže, hej, fala ti da te Allah dragi nagradi, stvarno mi je valio tvoj kaput. Dobro. 20 metara odmakli, 50. Jel da kaže, da ne bi imao kaputa što bi ti okisu.
bi da te Allah dragi nagradi gdje čuje i gdje ne čuje i osebe ti on namiri. Ja ne menem ti se odužiti nikako. Dobro, još malo odmakli. Jel da kada je dobar onaj kaput? Ne prokišnjava. Mašala, fala ti dra... Neću, ovom dotužilo. Došli do njegovog mostića, dem daju taj svoj kapu. Uzmi, skoči dol u potok, izašao mokar ku miš. Jesam mogao biti mokri, kaj nisi. Evo ti tvoj kaput, goni se i ti i tvoj kaput. Mi hoćemo da nam se zahvaljuje za neku uslugu i zaboravimo na Allaha dželešanuhu. Hoćemo mi da se proturimo da smo veći od njega. E pa zahvalio ti se čovjek. Pa pričao da si mu pomogu. Pa pofalio te. Pofalio tvoju do... Šta hoćeš još? Reklamu da metne kako te treba onaj veličat. Kaže, ashabi govorili tabinima. Danas radite djela koja su vam manja od laki. A kaj mi smo i za vrijeme Muhammeda alejhi salatu vesselam smatrali velikim grijehom. To je bio veliki grijeh. A danas je to kod vas kada ko dlaka male. I možemo naći primjera masu. Masu primjera moramo naći. Samo malo ako zavirimo kakvi su ashabi bili i onda kako mi se danas ponašamo. Jedne prilike, jedan od ashaba citira priča, sabrali se i hoće tabini, hoće muslimani da ga čuju kako je bilo za vrijeme Muhammed alejhi salatu vesselam. I on kaže, alejhi salam je zabranio da se igra kamenčićima, opilcima u džami. Ovaj jedan se naslonuo na zid i jednako se igra s onim kamenčićima. I ovaj ustane iz mihraba, ufati ga za prsa, što mi kazali, ufati ga za pjevalo. Ja tebi rekao hadis, a ti se jednako igraš. Tako mi Allah s tobom neće progovoriti više. Sad moraš titrat. Moraš pazit štaš govorit. Ne smiješ ni ajet citirat, ne smiješ ni hadis, jer ne do Allah moreš njekog povrijedit. I onda dođe i kare, ja tebe plaćam. Kaže, poslanik alejhi salatu vesselam, vjernik će na kijametskom danu se primaknuti Allahu toliko da, kaže, ga stavi pod svoj kenef. I onda će ga pitati za njegove grehote. Znaš li ovaj grije? Znaš li ovaj grije? I onda će kazati rob, vjernik, ja rabi znam. Kaže, Allah dželešanuhu će mu kazati, pokrio sam ti to na dunjaluku, danas ti to praštam. Pa će mu se onda, kaže, dat knjiga njegovih dobrih dijela. Vjerniku. Drugi hadis. I s njim ću završiti. Kaže, Allah dželešanuhu će kazati, čovječe, dokle god mene moliš i nadaš se meni, ja ti praštam šta god da uradiš i nije mi teško. Čovječe, kad bi tvoji grijesi došli do nebeskog svoda, a onda zatražio ti oprosta od mene, ja bi te oprostio. Čovječe, kad bi mi došao sa grijesima koliko more ispuniti zemaljsku kuglu, ne čineći mi širka, ovo je opasno, ne čineći mi širka, ja bi te dočekao s isto toliko oprosta. Ovo je stvar. Što mi širk mislimo, dobro mi mislimo, samo pogrešno razumijeva. Širk je izjednačit nekog sa Allahom dželešanu. Po bilo kojem pitanju. Podignit sebe na stepen da si najvažnija osoba na dunjaluku je širk. Izdignit sebe iznad ajeta, iznad hadisa Muhammeda alejhi salatu vesselam je širk.
Ma koliko mi misli, pa što sam ja uradio? E, to si uradio. Faraonu nije problem bio, je li on bio dobar čovjek ili nije bio dobar čovjek. Faraon neće iz džehennema nikad izaći. Zato što je rekao svom narodu, ja sam vaš gospodar. Zbog toga. To mu je problem. Ja. Ja sam. Ja. Vi ste svi ostali nula. Ja sam. E, to je problem. Zbog ovoga će Allah Dželešanuhu dosta ljudi udati po glavi. Problem je širka. Također. Kad imam vam na jednoj strani Allaha Dželešanuhu i njegovo zadovoljstvo i na drugoj strani imam vašu huju, vaše nezadovoljstvo. I ja izaberim da napravim vama, a da pokvarim Allahu. To je širk. To je širk. Jer ste postali preči od Allaha Dželešanu. Napraviti dijetu, a iskvariti Allahu. Napraviti svom stomaku, a iskvariti Allahu. Napraviti svojoj ženi, iskvariti Allahu. To je širk. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam omogući da ovaj mubarek Ramazan pročisti nas, naših negativnih osobina. Molim Allaha Dželešanu da nas podrži u svemu onome čime je on zadovoljan, a sačuva nas svega onog u čemu je njegova srdžba. Amin. Kulu kauli hada, vastagfirullah. Allahu ekber, Allahu ekber.